crkva Svetog Vasilija Ostroškog u Langvarinu i ove godine organizuje porodični piknik u nedelju 9. februara od 11 časova. Tog dana bit će postavljeni štandovi pod kojima ćete moći da uživate u domaćim specijalitetima i raznim drugim zanimljivim sadržajima. U 10 sati će se služiti sveta liturgija. Ove godine nastupit će folklorni ansambl Moravac. Goste će zabavljati Danijela Daca sa orkestrom Alekse Bogdanovića. Svi ste dobrodošli.